Najveći individualni program podrške Jugu Srbije posljednjih godina je Frucemberis, program danske vlade i Ministarstva poljoprivrede naše zemlje za razvoj voćarstva. Ovo je peta godina kako Frucemberis, zahvaljujući stručnom timu, iskustvu i dodatnim naporima, uspeva da podigne nivo voćarske proizvodnje u Nišavskom, Topličkom, Pirotskom, Jablaničkom i Pčinjskom okrugu. Samo kroz realizaciju prva dva konkursa za dodelu podsticajnih sredstava, a u toku je već peti, porastao je izvoz voća u vrednosti od 1.021.000 evra. Otvoreno je 190 novih radnih mesta, povećan prihod u primarnoj proizvodnji za 230.000 evra. Individualni proizvođači su preko ovog programa obezbedili sadnice i najsavremeniju opremu i mehanizaciju za obradu voćnjaka. Jedan od njih je Goran Ubavić iz Blaca, čije zasade voća su nedavno posetili ministarka poljoprivrede Snežana Bogosavljević-Bošković i ambasador Danske u Srbiji Mihael Borg Hansen, o čemu smo već izveštavali u ovoj emisiji. Da čujemo sada šta o rezultatima u voćarstvu kaže naš domaćin. Trenutno imamo oko 12 hektara voća. Tu je uglavnom zastupljena višnja, šljiva, lešnik, kruška i nešto malo jabuka. U perspektivi planiramo da širimo to da bi negde oko 20 hektara organizovali proizvodnju. Očigledno da je voćarstvo isplativo ako radite na tome da proširite proizvodnju. Pa po nama je u poljoprivredi najisplativije voćarstvo, zbog toga se i bavimo voćarstvo. Zato i svake godine širimo zasade pod voćem. Dobro, saradnja sa stručnjacima, saradnja sa Frucemberisom, sa opštinom, sa Ministarstvom poljoprivrede, da, očigledno daje rezultata i ovde. Da, saradnja na svim nivoima što se tiče i nauke i moralne podrške i finansijske podrške, tako i Frucemberi program nam je pomogao da dođemo do dosta dobrih savremenih mašina što se tiče voćarstva. Tu smo obezbedili traktor Goldoni Energy 80 italijanske proizvodnje, Tarup Pro Jetov 2 metra zahvata, atomizer 1000 litra vučeni i sistem kap po kap gde smo pokrili negde oko 4,5-5 hektara voća. Šta očekujete ove godine? Pa očekujemo hladnjaču ove godine ako budemo prošli na ovaj peti konkurs, radit ćemo hladnjaču. Dakle, Frucemberis finansira, odnosno sa 50% da, i da. Nabavku opreme i hladnjača. Da. Kolika će biti hladnjača? Pa nešto oko 200 tona smo planirali. Postignutim rezultatima zadovoljni su i u Frucemberisu, naročito onim ostvarenim kod individualnih proizvođača i naravno kod prerađivača voća. Well, we have seen some real investments that have been made by our beneficiaries and who have benefited. Videli smo investicije od strane naših korisnika koje su potpomognute našim programom. Radi se o novim kreiranju novih radnih mesta, novim pogonima i nadamo se da će sve to doprineti benefitu svih nas. Konkretno, šta smo postigli u protekle 4 godine? We have actually increased the production capacity quite dramatically. We have had a lot of new Podigli smo nivo proizvodnje. Konkretno, obišli smo hladnjaču Midi Organic, gde je proizvodnja podignuta za 50%. Znači, sada je bilo 400, sada je oko 1000 tona. To je slučaj na mnogo drugih mesta u oblasti gde mi radimo. About 400 to close to 1000 tons, and also that you will see that also in many other places all over the south of Serbia. And we also visited a farmer and his son who have expanded their. Ranije danas obišli smo sina i oca koji su proširili svoj voćnjak, ugradili su sistem za navodnjavanje, imaju nameru da kupe još zemljište. Da podsjetimo, do kraja 2016. godine, kada će se i završiti realizacija danskog programa razvoja voćarstva, ukupno će biti uloženo 9,25 miliona evra.